Predmet ovog video sadržaja je ilustracija koncepata stabilnog ponašanja sistema. Laboratorijski model koji ćemo koristiti je prikazan na slici i to je pozicioni servo sistem sa DC motorom i P regulatorom. Svrha ove sistemske celine je da realizuje okretanje osovine motora na izlazu sistema θT za zadati, odnosno referentni komandni signal ROT na ulazu sistema. Dakle, fizičko zakretanje osovine motora θT na izlazu treba što bolje da reprodukuje referentni signal ROT koji je zadat na ulazu sistema. Fizička realizacija sistema je prikazana na slici, kao i apstrahovane predstave strukture sistema. P algoritam upravljanja je realizovan na mikrokontroleru Arduino Uno. Na slici se ne vidi eksterno napajanje za elemente sistema, ali su prikazani svi drugi interfejsi koji su neophodni za komunikaciju između motora sa integrisanim inkrementalnim enkoderom i mikrokontrolera. Da bi sistem mogao obavljati svoju funkciju, on pre svega mora biti stabilan. Na slici su ilustrovani uslovi stabilnosti linearnih sistema i za kontinualne i za diskretne, odnosno digitalne sisteme. Sistem je stabilan ukoliko su svi njegovi polovi u oblasti A kompleksne ravni na slici. Stabilni polovi uzrokuju impulsne odzive koji konvergiraju ka nuli, a to dalje garantuje konvergentne odzive sistema na proizvodnu spoljnu pobudu. Šta to zapravo znači na primjeru funkcionisanja realnog sistema? Pozicioni servo sistem dobija komandnu ili referentni ulazni signal ROT da ostvari zakretanje osovine motora za 90 stepeni, što ima za posledicu promenu izlaznog signala sistema θ od T. Primenjujemo različita pojačanja P regulatora, ali tako da sistem ostane stabilan. Prelazni procesi su različiti, ali ponašanje sistema ostaje stabilno u svim pokazanim slučajevima. U nekim pokazanim slučajevima se primećuje izvesna netačnost praćenja ulazne promenljive, što je posledica postojanja nelinearnih efekata u sistemu, a koji su posledica rezolucije senzora i programske implementacije sistema. Prekomerno pojačanje povratne sprege može izazvati nestabilnost sistema. Nestabilno ponašanje sistema ilustruje eksperimentalna realizacija koju vidimo. Ne realizuje se praćenje referentnog ulaznog signala ROT, izlaz sistema θ od T divergira. Osnovna performansa sistema je stabilnost i kada sistem nije stabilan, on nije ni u radnoj funkciji. Postavlja se pitanje da li sistem može biti stabilan ako je objekat upravljanja nestabilan. Odnosno, postavlja se pitanje da li se može upravljati nestabilnim objektima upravljanja. Odgovor je da i upravo posmatramo ilustraciju rada stabilnih sistema sa nestabilnim objektima upravljanja. Adekvatan algoritam upravljanja u povratnoj sprezi može stabilizovati nestabilan podsistem. U osnovi isti procesi, poput onih u nuklearnoj elektrani ili nuklearnoj eksploziji, se razlikuju u tome što su jedni stabilni, a drugi nestabilni. Lansiranje i vođenje projektila i raketa je upravljanje nestabilnih objekata. Isto je i sa upravljanjem aviona, segvi transportera, bicikala, motocikala itd. Savremena tehnologija pre svega treba da obezbedi stabilno ponašanje uređaja i sistema, a zatim da doprinese poboljšanju i svih drugih željenih performansi.